Zdravo! Danas predstavljamo knjigu Farme ćuraka, grupe autora, odabranih svaki iz svojih oblasti da bi knjiga bila što kvalitetnija. Ova knjiga je proizašla u 4. izdanje biblioteke Unosna zanimanja koju je objavila firma Privredni savetnik. Na svu sreću nisu se oslanjali na samu teoriju, nego su angažovali stručnjake koji su imali prilično iskustva kada je u pitanju tov ćuraka. Ovaj primjerak knjige koji prikazujemo ovdje u videu je prošao prilično trnovit put i dosta je korišćen, pa se na snimcima vidi da je prilično pohaban, ali se na tržištu mogu naći i nečitani primjerci. Knjiga Farma ćuraka ima malo čudnije dimenzije i nalazi se negdje između formata A5 i A4. Korice su meke, a povez je rađen lepljenjem. Iz štampe je izašla 1984. godine i to u tiražu 12.000 komada. Knjiga ima 134 stranice, a ilustrovane sa dosta crteža koji su neki šematski, dok ima i crteža koji daju precizne dimenzije, kao na primjer za hranilicu za tov ćuraka. Tu je priličan broj stranica fotografijama, koje su rađene na kvalitetnijem lakiranom papiru, međutim te fotografije se mogu podeliti u dve grupe. Prva su korisne koje prikazuju ono o čemu se piše u tekstu, dok postoje neke nefunkcionalne koje prikazuju neke segmente kako se to radilo za vreme socijalizma. Obavezno moram da kažem i da na određenom broju strana imaju štampane reklame za firme koje su na neki način povezane sa tovom ćuraka ili su bar bile, jer sada vjerovatno većina njih ni ne postoji. Sam sadržaj knjige je formatiran postepeno sa stilom kako se to radilo u tom periodu. Pa prvo ide prikaz stanja u svetu i kod nas, pa potom koje rase ili hibride ćuraka odabrati. I onda ide redom opis nabavke malih ćurića, pa onda savjeti za njihov tov i tako redom. Sve do kraja gdje je prikaz bolesti i parazita koji mogu napraviti probleme pri gajenju ćuraka. Kako je u pisanju knjige učestvovala veća grupa autora, sam sadržaj ove knjige je dosta dobro obrađen, jer je za svaku od oblasti angažovan neko ko ima već dosta iskustva i znanja iz te oblasti. Jedan zanimljiv dodatak knjige Farma ćuraka jeste poglavlje gdje je predstavljeno kako da se pripremaju jela od ćurećeg mesa. Neko moje mišljenje o ovoj knjizi bilo bi da svako ko planira da proba malo ozbiljnije da drži ćurke treba da je nabavi i pročita. Pod malo ozbiljnijim držanjem mislim ljude koji bi nabavili i utovili više od 5 ćurki u jednom ciklusu. Mislim da su neke stvari zastarele, recimo savjeti za preporuku lekova za bolesti ćuraka, zato mogu reći sa sigurnošću ili ekonomske kalkulacije isplativosti tova ćuraka, jer se tada radilo po sistemu kooperanata što danas ne postoji na terenu. Međutim, opisi na primjer hranilice koju sam spominjao u ovom prilogu je svakako koristan. Ili kao primjer da navedem šematski prikaz kako se mali ćurići grupišu u slučaju problema kao što je prevelika toplota ili hladnoća, ili na primjer kako uzimaju poziciju ukoliko se pojavi jača promaja u objektu. Tako da se može reći da je 80% sadržaja ove knjige i danas aktuelno. Ovim završavam ovaj prilog i predlažem da pogledate još nešto sa kanala Retke knjige.